Mogući modaliteti saradnje u svim sferama društvenog i političkog života bila je tema sastanka predsjednika opštine sa predstavnicima Bošnjačke demokratske zajednice. U strategiju razvoja opštine potrebno je uključiti sve faktore, rekao je predsjednik opštine Šemsudin Kučević. Da bi se napravio korak naprijed, dogovoreno je načelno da se formira međustranačko tijelo kako bi svi zajednički doprinijeli bržem i boljem razvoju opštine. Danas smo po programu predsjednika opštine obišli BDZ, znači to je program predsjednika na kome smo imali jedan otvoreni razgovor o svim pitanjima koji se tiču funkcionisanja lokalne samouprave i opšte. Na ovom sastanku su i dogovorene neke stvari kako se rade i dogovoreno da se obrazuje jedno zajedničko tijelo svih političkih stranaka na nivou naše opštine, gdje ćemo se dogovarati oko svih projekata, realizacije tih projekata i uopšte oko problema koji se tiču opštine Tutin. Također smo razgovarali i oko korišćenja medija na lokalu i tu smo dogovorili i stava smo da svi imaju pristup i da promovišu sve stvari koje misle da treba da promovišu. Znači bez ikakvih ograničenja. Naravno da smo govorili i oko nekih projekata koji trebaju da se rade u toku ove godine, uopšte krupnih projekata. Znači bio je jedan potpuno otvoren razgovor između predstavnika lokalne samouprave i Bošnjačke demokratske zajednice. Smajl Alić, predsjednik odbora Bošnjačke demokratske zajednice za Tutin, zahvalio se na posjeti i rekao da je Bošnjačka demokratska zajednica kao opozicija spremna da djeluje konstruktivno u cilju boljeg razvoja opštine. Evo danas nam je u posjeti došao predsjednik opštine sa svojom delegacijom i posjetio po prvi put Bošnjačku demokratsku zajednicu, koja je opoziciona politička partija u Skupštini. I mi smo donijeli niz zaključaka na obostrano zadovoljstvo o učešću u vlasti, o realizaciji projekata koji svi budu u dobrobiti ovog grada i ovog naroda. Mi ćemo to podržati i mi ćemo biti konstrukciona opoziciona vlast, a nećemo destrukciona sve dokle se budu ispoštovali ovi dogovori koje smo danas postigli. Nadam se u velikom zadovoljstvu, jer po prvi put, kažem, predsjednik nalazi snage i volje sa svojom delegacijom da posjeti jednu najveću opozicijonu stranku u opštini Tutin, to je Bošnjačku demokratsku zajednicu. I ovom prilikom naglašena je otvorenost lokalne samouprave za saradnju sa svim političkim faktorima.